Pa ovako, fizički zamor je jedna od glavnih karakteristika, zamor na najmanje fizičke napore, jedna od glavnih karakteristika kod naših pacijenata sa plućnom hipertenzijom i uključivanje fizičke aktivnosti, uključivanje vežbi kod naših pacijenata jeste jedno od redovnih i obaveznih vrsta terapije. Da bi smanjili taj zamor kod fizičkih aktivnosti, mi pacijenta moramo pokrenuti. Znači, on mora početi sa vežbanjem. Upražnjavanje fizičke aktivnosti, napominjemo, to stalno dovodi u organizmu ne samo do poboljšanja tog mišićnog, našeg mišićno-skeletnog sistema, do jačanja mišića, što nam je veoma bitno, jer onda mnogo lakše podnosimo sve vrste zamora. Fizička aktivnost, sa svoje strane, pored toga što poboljšava kondiciju naših pacijenata, dovodi i do oslobađanja određenih supstanci u organizmu koje dovode do poboljšanja raspoloženja kod naših pacijenata, dovode do smanjenja, do povećanja praga, odnosno tolerancije na bol i sve to uslovljava jedno bolje psihofizičko stanje naših pacijenata.